Ministar odbrane Dragan Šutanovac istakao je da samo pre nekoliko godina vojni poziv nije bio atraktivan kao danas, podsjetivši da je u ovoj godini za upis na 240 mesta na Vojnu akademiju bilo prijavljeno 1259 kandidata i kandidatkinja. Ovo je taktička vojna vežba sa bojevim gađanjem koja je izuzetno teška i koju po peti put, kažem, polažu naši kadeti. Ako su prvi i drugi put bili početnici, trećeg i četvrtog puta smo učili na greškama, danas možemo da kažemo da ova generacija naših budućih oficira je na izvestan način položila ovaj ispit. Šutanovac je istakao da je sistem odbrane uspeo da vrati poverenje među građane Srbije i da kroz brojne sporazume sa stranim državama pokaže da je sposoban da bude garant mira i stabilnosti. Pre samo 10 dana potpisali smo sporazum u Hrvatskoj o saradnji u oblasti odbrane, čime smo pokazali da možemo da budemo faktor stabilnosti u cijelom regionu. Juče smo potpisali u Libiji sporazum o vojno-tehničkoj saradnji u kojem pokazujemo da kao sistem odbrane dajemo podršku razvoju naše odbrambene industrije i naše industrije uopšte. Na vežbi je demonstriran i let mini bespilotne letalice domaće proizvodnje Vrabac. Vežbi su prisustvovali načelnik generalštaba Miloje Miletić, izaslanici odbrane akreditovani u Srbiji, kao i kadeti vojnih akademija Češke, Slovačke, Francuske, Turske, Belgije i Holandije.